Dobar dan u Dnevniku 1, ja sam Eldar Hurić, ovo su vijesti dana. Vlada Tuzlanskog kantona donijela akcioni plan energijske efikasnosti javnih objekata za 2024. godinu. Mi ćemo po zakonu o javnim nabavkama raspisati tendere, izabrat ćemo izvođače i vršiti implementaciju. Snažno nevrijeme jutros pogodilo Tuzlanski kanton. U porastu vodostajne branimo Odrac. Jesu li nove padavine potencijalni problem? Provjerili smo stanje. Stanje je zadovoljavajuće na području Tuzlanskog kantona. Nema izljevanja rijeka, nema poplava. Zasjedali vijećnici u Lukavcu. Izvještaja o radu i financijskom poslovanju za 2023. godinu naše javne zdravstvene ustanove i Dom zdravlja nastavila se i danas na ovom nastavku sjednice, da je izazvala priličnu pažnju. Izložba Mrtvare otvorena u Bosanskom kulturnom centru u Tuzli. Kad su Srebreničani krenuli na onaj poznati marš smrti, normalno da ta cipela nije mogla da izdrži puno. Sutra pretežno sunčano prijepodne, tokom dana moguća kiša. Više od milion konvertibilnih maraka vlada Tuzlanskog kantona je danas odvojila za energijski efikasnije javne objekte. Radi se o školama, ali i objektima drugih namjena. Pokrivenost uvoza izvozom u Tuzlanskom kantonu u prošloj godini iznosila je visokih 90,4%, na što se ukazuje u prihvaćenoj informaciji o stanju trgovačke djelatnosti na području kantona u prošloj godini. U izvještajnom dijelu vlada je prihvatila izvještaj o radu i poslovanju arhiva i Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona za 2023. godinu. Vlada Tuzlanskog kantona je donijela akcioni plan energijske efikasnosti javnih objekata na području kantona za ovu godinu. Utvrđeni su javni objekti za koje će biti finansirane mjere energijske efikasnosti. Za 16 objekata predviđeno je 1.070.000 maraka. Od toga za zamjenu vanjske stolarije, sistema grijanja ili termoizolaciju zidova na 10 školskih objekata u Tuzlanskom kantonu bit će utrošeno 512.000 maraka, a za mjere energijske efikasnosti na dodatni 6 objekata drugih namjena 558.000 maraka. Mi ćemo po zakonu o javnim nabavkama raspisati tendere, izabrat ćemo izvođače i vršiti implementaciju tih mjera na pojedinim objektima kako bi korisnici tih objekata imali bolje uvjete za rad i kako bi se uštedila energija, smanjio iznosi za energiju i samim tim i smanjio utjecaj na okoliš, prije svega se misli na ove objekte gdje će se mijenjati grijanje, pa ćemo imati recimo manje sumpor dioksida u tim lokalnim sredinama. Vlada je prihvatila informaciju o stanju trgovačke djelatnosti na području kantona u prošloj godini. Zaključno sa 31. decembrom 2023. poslovalo je 21.808 registrovanih poslovnih subjekata u oblasti trgovine. Trgovina kao najznačajnija jedna od privrednih grana u bruto društvenom proizvodu učestvuje otprilike od 12 do 15%, a po broju zaposlenih je druga na mjestu odmah iznad prerađivačke industrije. Što se tiče digitalizacije ovog sektora, ono se i dalje sprovodi. Internetska prodaja je postala jedan od primarnih kanala prodaje i svi koji se ne prilagode ovom trendu, nažalost, uskoro neće biti konkurenti na tržištu. Zbog toga su neki vlasnici online trgovina u BiH sa nestrpljenjem dočekuju, znači, donošenje novog federalnog zakona o unutrašnjoj trgovini koji je evo sad trenutno u javnoj raspravi. Pokrivenost uvoza izvozom visokih je 90,40%, što je više u odnosu na 2022. godinu, kada je pokrivenost izvoza uvozom iznosila 89,6%. U prošloj godini najviše je porasta uvoz iz Kine, a zatim Slovenije i Njemačke. Odlukom o izmjenama i dopunama programa raspodjele namjenskih sredstava od ekoloških naknada za ovu godinu, udovoljeno je povećanom interesu građana za nabavku toplotnih pumpi, osiguravanjem nedostajućih 36.000 maraka, te će ukupno dodijeljen novac za ove namjene biti 636.000 maraka. Vlada između ostalog prihvatila izvještaj o radu i poslovanju arhiva i Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona za 2023. godinu. Nevrijeme koje je u ranim jutarnjim satima zahvatilo region, ali i pojedine dijelove naše zemlje, zaobišlo je na neki način Tuzlanski kanton. Prema informacijama kantonalne uprave civilne zaštite i javnog preduzeća Spreča, vodostaje rijeka su u stagnaciji. Trenutno nema razloga za brigu.
Od juče smo u pripravnosti, znači od 14 sati, pratili smo dešavanje, evo jutro su oko 4.30 je počela padavina na području Tuzlanskog kantona, bile su obilnije, kasnije evo, smanjen intenzitet i padavina mjestima što se dešavaju u nekim dijelom Tuzlanskog kantona. Imali smo jutro i dnevni izvještaj o dešavanjima na području Tuzlanskog kantona za 1.7.2024. gdje nema prijavljenih posljedica od ovih obilnih padavina. Prozvali smo sve načelnike i gradonačelnike njihove ovi pomoćnike službi civilne zaštite. Imali smo telefonsku vezu, provjerili smo stanje. Stanje je zadovoljavajuće na području Tuzlanskog kantona. Nema izljevanja rijeka, nema poplava. Što se tiče situacije na hidroakumulaciji Vozac, ona je stabilna i trenutna situacija da protekla 24 sata, palo je 25,8 litara kiše, znači dotok je 4,6 kubika, a ispuštamo 2,18 metara kubni u sekundi po EPP-u. Situaciju pratimo, kiše ima, ali možemo je prihvatiti, imamo 176 cm, otprilike jedno 150 kubika, milijuna kubika zalihe akumulacije. Nakon što je prošle sedmice prekinuta, danas je nastavljena 30. redovna sjednica Gradskog vijeća Lukavac. Pred vijećnicima se našlo nekoliko izvještaja o radu javnih ustanova za prošlu godinu. Najveću pažnju vijećnika privukao je izvještaj o radu i financijskom poslovanju Doma zdravlja Lukavac. Rasprava oko izvještaja o radu i financijskom poslovanju za 2023. godinu naše javne zdravstvene ustanove i Doma zdravlja nastavila se i danas na ovom nastavku sjednice, da je izazvala priličnu pažnju, da je bilo puno pitanja. I evo da moramo kazati da je to razumljivo, radi se o našoj najvažnijoj javnoj ustanovi, javnoj zdravstvenoj ustanovi koja, dakle, pomaže ljudima, liječi ljude, to je ono što je u stvari nešto najhumanije. I evo, mi smo danas mogli da čujemo da je naša javna zdravstvena ustanova završila poslovanje, financijsko poslovanje sa viškom od 19.000 KM-ova, što je ovako pozitivan trend s obzirom na sve probleme koje imamo u zdravstvenom sistemu. Izvještaj je usvojen. U Tuzli će ove godine nizom događaja biti obilježeno sjećanje na genocid u Srebrenici, a prvi put program zajednički organizuje više institucija, ustanova, udruženja i neformalnih grupa. Većina događaja će biti realizovani od 1. do 10. jula u Bosanskom kulturnom centru Tuzli. Desetodnevni program otvoren je sinoć izložbom Mrtvare, Memorialni centar Srebrenica. Na fotografijama je prikazana obuća pronađena na trasi puta kojom se kretala kolona Marša smrti u julu 1995. godine. Izložba Mrtvare je zajednički projekat BH fotoreportera Armina Durguta i Memorialnog centra Potočari, koja je još jedno svjedočanstvo o genocidu u Srebrenici. Prvi put je predstavljena u galeriji Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona u Tuzli. Na fotografijama je prikazana obuća pronađena na trasi puta kojom se kretala kolona Marša smrti u julu 1995. godine i u skloništima u kojima su se skrivali preživjeli Srebreničani, navodi Benjamin Bajrektarević, stručni saradnik za Fundus umjetnika i kulturnu baštinu u javnoj ustanovi BKC Tuzla. Radi se o obući koja je donirana od međunarodne zajednice i ispostavilo se da su to obuća koja se u Europi koristi za, kako bih to kazao, za sprovode kod naroda u Europi. Naime, tada Srebreničani i Podrinci nisu znali o čemu se radi, ali kada su krenuli na marš smrti, onda su vidjeli o čemu se radi, da je to obuća koja nije mogla izdržati ni par kilometara. Mrtvare su prvi put predstavljene na 26. godišnjicu genocida. Faruk Ibrahimović, istaknuti fotograf iz Tuzli, navodi da je izložba po karakteru dokumentarna. Potresan dokument ljudske sudbine jednog vremena koji treba da se pamti. Kad su Srebreničani krenuli na onaj poznati marš smrti, normalno da ta cipela nije mogla da izdrži puno.
to se išlo kroz šume, išlo se kroz kamenjare i ostalo sve, pa su onda oni ostavljali te cipele usput i onda su poslije, jel, kako sad radi ovaj memorijalni centar u Potočarima, oni su to skupili i napravili svoju jednu predivnu izložbu. Manifestaciju zajednički organizuju javna ustanova Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona, Međlis islamske zajednice i Tuzla, Institut za društvena i religijska istraživanja Tuzla, javna ustanova Specijalna biblioteka Behrambeg, Udruženje građana Prosvjetitelj i neformalna grupa građana 8372 za Srebrenicu, uz podršku muftijstva Tuzlanskog grada Tuzle i vlade Tuzlanskog kantona. Arhiv Tuzlanskog kantona obilježava 70. godišnjicu institucionalne arhivske djelatnosti u Tuzlanskoj regiji. Tim povodom sinoć je održana svečana akademija u organizaciji Društva arhivskih zaposlenika i javne ustanove Arhiv Tuzlanskog kantona. Na akademiji je upriličena projekcija dokumentarnog filma o arhivu. Uz ovo otvorena je i arhivska izložba Priče iz prošlosti. Radi se u stvari o pričama koje su izvučene iz arhivskih fondova i zbirke koje čuva Arhiv Tuzlanskog kantona. Ukupno ima 20, dakle, priča i svaka priča je, dakle, priča za sebe, posebna, može biti posebna izložba, može biti poseban naučno-istraživački projekat. Toliko u Dnevniku 1, više detalja ovim, ali i drugim temama donosimo u Dnevniku 2 o 19 sati. Do gledanja.